Još u subotu u prvom delu dana iznad Srbije će biti umerene oblačnosti, ali se padavine praktično ne očekuju. Jača uticaj polja povišenog vazdušnog pritiska, pa se u popodnevnim satima očekuju i periodi sunčanog vremena. Osjetit ćemo i uticaj relativno toplog vazduha koji je iznad Balkanskog poluostrva. Narednih dana osetno toplije u Srbiji. Prema prognozi Hidrometeorološkog zavoda Srbije, prvog dana vikenda preovlađivaće oblačno. Posle podne u Srbiji se očekuje delimično razvedravanje. Duvaće slab vetar promenljivog pravca. Jutarnja temperatura od 3 do 8 stepeni, a najviša dnevna od 8 do 13.